Nastavlja se afera Pandora papiri u kojoj su targetirani predsjednik Milo Đukanović i njegov sin Blažo koji su navodno skriveno poslovali po offshore destinacijama. Direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković jutros iznijela nove detalje u vezi sa radom skrivene kompanije Blaža Đukanovića u kojoj su prema njenim tvrdnjama hrvatski konsultanti za naftu i gas oprostili dug od preko 100.000 funti. U međuvremenu nastavljaju se prepucavanja na relaciji Vlada-DPS. 108.000 funti duga oprostili su hrvatski konsultanti za naftu i gas skrivenoj kompaniji Blaža Đukanovića sa britanskih djevičanskih ostrva Victoria Bridge Finance Limited. Pandora papiri i podaci iz britanskog registra kompanija koje je jutros iznijela direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković pokazuju da su Vedran Perše, Jasminko Umićević i Blažo Đukanović firmu koju su osnovali u Londonu preko povezanih kompanija iskoristili za ubacivanje novca u Blažov offshore. Kompanija Victoria Bridge Finance Limited sa britanskih djevičanskih ostrava, čiji stvarni vlasnik je Blažo Đukanović, je 28. juna 2012. godine osnovala firmu DGT Energy u Londonu. Partner u tom poslu mu je bila kompanija Arcola International Limited, za koju u procurijelim podacima nije bilo informacije o konačnom vlasniku. Međutim, nakon izlaska Arcola početkom 2015. godine novi suvlasnici postaju Laymarsh Investment Limited i Artemis Ventures International Limited, ponovo sa britanskih djevičanskih ostrva. Zvanični vlasnik ovih kompanija je Puffin Agency Limited sa Gibraltara, ista firma koja je formalni vlasnik kompanije koja upravlja trastovima Mila i Blaža Đukanovića. Svi oni, objašnjavaju iz Mansa, dijele i istog direktora Klembejk Limited i svima se poslovna dokumentacija čuva na istoj adresi u Švajcarskoj. Jedan od osnivača projekata za izvještavanje o organizovanom kriminalu i korupciji, Drew Sullivan, u razgovoru za Glas Amerike ističe da bi trebalo istražiti kako je predsjednik Đukanović pribavio imovinu koja je navedena u Pandora papirima, imajući u vidu da je cijeli život radio u javnoj službi. U međuvremenu nastavila su se prepucavanja između poslanika DPS-a i vlade na ovu temu. Nakon što je više poslanika Đukanovićeve partije stalo u njegovu odbranu, portparol partije Miloš Nikolić sinoć je pozvao premijera Zdravka Krivokapića da objasni kako je naveo drastičan rast prihoda i profita njegovih apoteka. Dodao je i da Krivokapić tek nakon toga može da postavlja pitanja o bilo čijem drugom poslovanju i radu. Tim povodom jutros je stigao odgovor iz kabineta premijera. Komični su i tragični očajnički pokušaj nevještog portparola DPS-a da skrene temu sa Pandora papira te odbrani skriveni izvjesno nelegalno stečeni kapital svoga gospodara. Uzaludan trud, naročito kada to radi potežući obračune profita za godinu kada je premijer Krivokapić bio na čelu vlade, tačno 27 dana, od 4. do 31. decembra. Stoga preporučujemo uspaničenoj kriminalnoj kasti, ne brukajte se i odgovorite na postavljena pitanja. Povodom nove afere u kojoj je Đukanović akter, grupe Crnogorsko proljeće i komite najavljuju veliki patriotski skup podrške predsjedniku Crne Gore, a o datumu i vremenu okupljanja će, kako navode, građani uskoro biti obaviješteni. Podsjetimo, specijalno državno tužiloštvo saopštilo je sinoć da je formiralo predmet povodom toga što su Đukanovići navodno sklapali u inostranstvu tajne ugovore o upravljanju svojom imovinom i najavilo da će preduzeti sve mjere i radnje i svoje nadležnosti radi utvrđivanja činjenica i okolnosti. Ćalović-Marković je vijestima kazala kako smatra da glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić ima priliku da uradi nešto konkretno povodom toga, ali da ne samo što neće učiniti ništa, već će se aktivirati da zataška sve što su Đukanovići radili. Pandorini papiri dio su globalne istrage o offshore poslovima koju je vodio Međunarodni konzorcijum istraživačkih novinara sa partnerima iz 117 zemalja i do sada je najveća baza procurjelih podataka od čak 35 svjetskih lidera.